Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Učenice 8. 1. razreda osnovne škole Aleksa Jakšić iz Milića, Sara Lukić, Ana Nikolić i Jana Ristanić osvojile su treće mjesto na međunarodnom kvizu Nemanjići koji je održan u Banja Luci od 16. do 18. maja. Tema takmičenja bila je stradanje Srba u 20. vijeku. Sara, Ana i Jana učestvovali su na pomenutom takmičenju pod imenom Clio, a plasman su obezbijedile odličnim rezultatima u prva dva kruga koja su prethodila finalu, kaže nastavnica istorije Julija Erić. Ovo nam je drugi put da učestvujemo na takmičenju. Ista ekipa je i prošle godine bila prijavljena. Da bi prošli u polufinale i finale, moraju da prođu dva kvalifikaciona kruga koje se odvija online. Prošle godine su uspjeli da prođu prvi kvalifikacioni krug, ali nisu uspjeli drugi, gdje su ostali samo par mjesta ispod te crte. Evo, ove godine su ponovo izrazile želju da idu dalje i da idu do kraja. I tako smo od samog početka i radili. Znači, to iskustvo od prošle godine, ove godine smo iskoristili, znali smo šta nam treba i koliko nam treba da bi prošli taj drugi kvalifikacioni krug. Ta prva dva kruga su online, ali zato ovaj nastavak takmičenja ide uživo u vidu kviza. Tako da prvi kvalifikacioni krug ove godine od 187 ekipa koliko je bilo prijavljeno, one su bile treće. Trebalo je da prođe prvih 50 ekipa za drugi kvalifikacioni krug. Od drugog kvalifikacionog kruga, od tih 50, trebalo je 8 ekipa da ide dalje. One su bile šeste. Organizacija je malo pomjerila broj ekipa koje će učestvati, jer je bilo dosta ekipa sa tih preko 90 osvojenih bodova, tako da je u polufinalnom i finalnom takmičenju koje je bilo uživo učestvalo 15 ekipa. 10 ekipa iz Republike Srpske i Srbije i bilo je 5 ekipa iz dijaspore. Bile su 3 ekipe iz Mađarske, jedna iz Hrvatske i jedna ekipa došle su iz Stokholma. Tako da su učenice na najbolji mogući način prezentovali svoju školu, svoju lokalnu zajednicu. Sam kviz je u organizaciji Udruženja Nemanjića iz Čačka. Organizator kviza je iguman manastira Studenice Vitalije, on je i bio tu prisutan, tako da je taj kviz podržan i od Srpske pravoslavne crkve, podržan je od Ministarstva prosvjete Srbije, od Republičkog pedagoškog zavoda, tamo su nas dočekali i bio je prisutan Predrag Damjanović. Pored samog kviza u kojem su djeca pokazivali svoje znanje, imali smo i organizovani izlet na mjesta stradanja srpskog naroda koje je uz temu. Tema o kojoj su djeca učili je stradanje Srba u 20. vijeku, tako da su mogli da posjeti i Donju Gradinu i manastir Draksenić pored Banja Luke gdje je stradalo srpsko stanovništvo, a što su učili i pripremali se u toku kviza. Tako da je bilo zaista lijepo. Ja sam od njih i očekivala negdje uspjeh. Ja im čestitam, zaista su dobro. Jana, Sara i Ana kao nagradu za osvojeno treće mjesto dobile su pametne satove, ali kažu da im više od nagrade znači učešće na takmičenju i stečeno novo znanje. Moje ime je Jana Ristanić i idem u razred 8.1. Takmičenje je bilo stvarno lijepo, jako su dobri utisci, organizacija je bila super, upoznali smo tamo novo društvo, samo takmičenje je bilo jako zanimljivo, bilo je dosta igara na znanje, na sreću i stvarno smo se lijepo proveli. Da li je prvi put da učestvuješ na ovom kvizu? Pa i prošle godine smo učestvovali, ali prošle godine nismo prošli u finale. Ovo je prvi put da idemo u finale i da se takmičimo uživo. Ja sam Sara Lukić, također 8.1. Na ovo takmičenje smo se pripremali zajedno sa nastavnicom Julijom. Svake sedmice smo ostajali nakon časova, radili pripremne testove, zaista smo se dosta učili i pripremali se. Prvi krug koji je bio online smo prošli odlično, bili smo treće mjesto, u drugom krugu smo bili šesto mjesto. Kada smo stigli u Banja Luku, takmičenje je bilo već drugog dana, u prvom polufinalu smo bile druge i na kraju smo iz finala, odnosno osvojila smo treće mjesto po broju bodova.
i jako smo se lijepo provele, dobile smo nagrade, ali to i nije toliko važno koliko je znanje koje smo zapravo stekle i tu važnost da se zapravo uči na tu temu stradanja Srba iz 20. vijeka. Otkud ljubav prema istoriji? Pa eto, jednostavno zanimalo nas je to i išli smo tim nekim ciljem da i pored nagrade da osvojimo to neko, da kažem, kako bismo stekli to znanje i bilo nam je zanimljivo i zajedno i družiti se i slično. Ja sam Ana Nikolić, učenica 8.1 razreda. Za ovo takmičenje već učimo od oktobra. Svake sedmice imali smo bar jednu dodatnu gdje bi nas nastavnica ispitivala. Također tu smo pokazivali naše znanje nastavnici. Prošli smo ta prva kruga i to je došlo finale. Za njega smo se isto također dosta pripremale. Finale je bio podijeljeno na dva dijela gdje su bile različite ekipe. Mi smo bili u prvoj i uspjeli smo da dođemo do određenog broja bodova i uspjeli smo da dobijemo treće mjesto. U tokom takmičenja gdje smo bili u Banja Luci, uspjeli smo da dobijemo dosta prijatelja, također mnogo toga da saznamo zašto smo bili u različitim manastirima u vidu ekskurzija koji smo pripremili. Osim tih manastira, također uspjeli smo vidjeti jednu od preživjelih iz Jasenovca, također je bilo lijepo da čujemo njenu priču i te njene utiske. Direktor osnovne škole Aleksa Jakšić u Milićima, Radomir Mađarević, čestitao je učenicama i nastavnici uspjeh. Ja ću prvo da čestitam djeci, nastavnici. Školstvo škole je tu samo da kažem da podrži ovo materijalno, da sve to ispoštuje. I znate da prije dvije godine prvenstveno cilj škole je da izađe malo iz okvira škole, iz okvira lokalne zajednice, znači da se pojavimo svukuda i mi, da kažem, zahvaljujući ovoj našoj djeci, zahvaljujući nastavnicima, pojavljujemo se na mnogim takmičenjima, između ostalog pojavljujemo se na takmičenju istorije. Prošle godine, kao što je nastavnica rekla, nismo uspjeli da dođemo do finala, ali eto, to je malo bilo i neiskustvo. Ove godine dvije ekipe, koliko ja znam, su učestvovale. Jedna ekipa, nažalost, nije uspjela da prođe ta dva kruga. Ova druga jeste i ja stvarno djeci čestitam i škola će učiniti sve što je u našoj moći da ovoj djeci obezbedi što bolje uslove, da imaju apsolutno sve kao škole u Banja Luci, kao škole, da kažemo, većim gradovima i trudit ćemo se sigurno da stvorimo dobre materijalne uslove i sve druge da naša djeca imaju, da kažem, sve preduslove da mogu da uče, a na njima je sve ostalo. Međunarodni kviz Nemanjić je podržan je i od Srpske pravoslavne crkve, Ministarstva prosvjete Srbije i Republičkog pedagoškog zavoda Republike Srpske. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.